Koji su faktori rizika za bol u kolenu? Višak kilograma. Prekomerna težina ili gojaznost povećavaju stres na zglobovima kolena tokom uobičajenih aktivnosti kao što su hodanje ili penjanje i silaženje niz stepenice. To dovodi do postepenog oštećenja i propadanja hrskavice zgloba. Nedostatak fleksibilnosti ili snage mišića. Nedostatak snage i fleksibilnosti može povećati rizik od povreda kolena. Jaki mišići pomažu u stabilizaciji i zaštiti vaših zglobova, a fleksibilnost mišića vam može pomoći da postignete celi raspon pokreta. Određeni sportovi ili zanimanja. Neki sportovi izazivaju veći pritisak na kolena od drugih. Alpsko skijanje sa krutim skijaškim čizmama, fudbal, odbojka zbog konstantnih padova povećavaju šansu za početak propadanja zgloba. Poslovi koji zahtevaju ponavljajući stres na kolenima, kao što su građevinarstvo, keramičar, takođe mogu povećati rizik. Prethodna povreda, ako imate raniju povredu kolena, veća je verovatnoća da ćete ponovo povrediti koleno. Kako pacijent može sebi da pomogne kod reumatskih problema? Zahvaljujući artrokjuru, reumatski bolovi koje osjećate će se ublažiti, upale umanjiti, zglobovi će vam biti kao podmazani, kosti ojačane, a vaša pokretljivost će se popraviti, povratiti. Sadrži 6 sastojaka, glukozamin koji pomaže da se poveća pokretljivost zglobova i smanje bolovi. Tamjan ima snažno antiupalno delovanje i efikasno ublažava bol. Đavolja kandža, osim što smanjuje upalu i bolove, pomaže i u izgradnji hrskavice u zglobovima. Zimzelen ima protivupalno, sedativno i analgetičko delovanje. Rastavić sprečava gubitak koštane mase i smanjuje bolove. Kora bele vrbe ima protivupalno dejstvo i prirodni je analgetik i antipiretik. Artrokjur se proizvodi u Francuskoj po recepturi čuvenog reumatologa profesora Henrya Varsana. Ukoliko niste 100% zadovoljni rezultatima postignutim upotrebom Artrokjur, novac će vam biti vraćen.